Mislim da smo manje više odgovorili i na ovo pitanje. Već sam kazao da je strateški važno da se realna slika stanja i potreba Zapadnog Balkana približi europskim centrima političke moći. Iz ukupnog iskustva vjerujem da mi je percepcija tačna, to je da ne postoji dovoljno jasna procjena na određenim važnim političkim adresama u Europi o neophodnosti i neizbježnosti evropske integracije Zapadnog Balkana. Rezultat toga je vrlo usporena, mogu slobodno kazati, čak zaustavljena politika proširenja Evropske unije tokom posljednjih nekoliko godina. Zašto? Zato što se u određenim centrima u Evropi to tretiralo kao balkanska potreba. To je pogrešna percepcija. Naše uvjerenje je da je to balkanska i evropska potreba. Mi mislimo da je najbolja investicija Evropske unije u mir i stabilnost Evrope integracija Zapadnog Balkana. Zato je jako važno da naši susjedi ovog regiona, koji bolje od drugih u Evropi znaju istoriju ovog regiona, koji znaju deficite ovog regiona i koji pravilno percipiraju ono što su potrebe ovog regiona u neposrednoj budućnosti. Dakle, da ti naši susjedi tu temu na pravilan način prezentiraju europskim političkim centrima, da tu temu drže dežurnom sa sviješću da iz ovog posljednjeg iskustva, da nema vakuma u geopolitici. Ja naš region danas vidim kao region koji je u lošijem stanju nego što je bio prije nekoliko godina. Mislim da ne griješim ako kažem da je vrednosno taj region devastiran u posljednjih nekoliko godina. Zašto? Zato što je bilo ovdje premalo Evrope, a previše drugih. I zato je danas ovo region koji je, u kojem je negdje popustio euroentuzijazam, region koji, u kojem se pojačala sumnja u pogledu doglednosti ostvarivanja članstva u Europskoj uniji. I ja mislim da je to ozbiljna šteta. Ne samo za nas koji živimo u ovom regionu, nego da je to šteta za Evropu, za evropsku bezbjednost, za evropski prosperitet, za evropsku konkurentnost u novoj geopolitičkoj arhitekturi koja nastaje. Zato mislim da je ključno da nas susjedi ovog regiona na dobar način predstave i zastupaju u Europskoj uniji. Bugarska to radi, ja sam joj na tome veoma zahvalan. Drugi vid pomoći je, također smo ga pomenuli, transfer onog što su dobra iskustva zemlje koja je uspješno prošla kroz pregovore i postala članica. I na tom planu ostvarujemo saradnju. Pomenuo sam predsjedniku Radevu da imamo ponudu iz jedne centralne jedinice Savjeta ministara Bugarske, koja je zadužena upravo za evropske poslove, da podijeli sa našim ekspertima iskustva u korištenju evropskih fondova. To je kao i drugi ekspertize, veoma dragocjena pomoć zemlji koja je u procesu pregovora, koja je u tom procesu naučila određene lekcije, ali i ne sve. Tako da ćemo lakše savladati te izazove i lakše nadomjestiti deficite ako nastavimo sa uspješnom saradnjom kakvu nam Bugarska pruža. I treće, to je ovo o čemu je govorio predsjednik Radev. Ja mislim da je jako važno uspostaviti jednu učinkovitu regionalnu saradnju. Regionalna saradnja nudi zaista izdašne mogućnosti akterima te saradnje da brže savladavamo određene probleme koje imamo u nacionalnoj ravni, da lakše usvajamo neka znanja koja će biti jako potrebna sutra za život u Ujedinjenoj Evropi. Želim da podsjetim da smo upravo u Sofiji prije koju godinu imali summit Berlinskog procesa. Na tom sofijskom summitu je lansirana ideja zajedničkog regionalnog tržišta. Dakle, da se možda u periodu od održavanja samita do danas više radilo na implementaciji te ideje, manje bi bilo potrebe da danas imamo u ovom regionu lansirane neke loše kopije te inače odlične ideje Berlinskog procesa. Zato mislim da treba
nastaviti sa naporima povezivanja unutar ovog regiona, intenzivnije saradnje, počev od ekonomske saradnje, kao uvijek važnog temelja međudržavnih odnosa, i ja mislim da će nam to svima pomoći da brže dostignemo svoj cilj, a to je život u ujedinjenoj Evropi. Prilika za domaće medije, zamolila bih samo kratko, televizija Crne Gore. Dobar dan, Ivana Popović, televizija Crne Gore. Pitanje za predsjednika. Juče je vaša, odnosno partija na čijem ste čelu, donijela odluku da uskrati podršku vladi. Kada će inicijativa biti predata Skupštini i čiju podršku očekujete? Da li ste već razgovarali sa ostalim partijama? Malo čega novog vam mogu reći na tu temu, što već nijeste čuli u ovom prethodnom periodu, a posebno u periodu od petka posle podne, kada je vlada donijela odluku o usvajanju ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ali možda par podsjećanja mogu biti korisna. Kada je prethodna vlada izgubila povjerenje u parlamentu, kao predsjednik države iznio sam ideju da idemo na održavanje prijevremenih parlamentarnih izbora. Većina parlamentarnih partija je tada bila skeptična prema toj ideji i krenulo se u traženje drugih rešenja, prije svega u aranžiranje nove vlade. Kazao sam da mi ta ideja izgleda sasvim prihvatljivo, uz uslov da se možemo dogovoriti da se ta vlada u periodu koji joj bude na raspolaganju posveti deblokadi pregovaračkog procesa sa Evropskom unijom kao apsolutnom prioritetu. Nakon što se sa tog početka u tom političkom procesu došlo do konkretizacije ideje manjinske vlade, kojoj je trebala podrška partije sa najvećim brojem mandata u crnogorskom parlamentu, tada sam u svojstvu predsjednika partije kazao da smo kao partija spremni da podržimo manjinsku vladu, opet uz uslov da njen apsolutni prioritet, potencirali smo dva prioriteta, ali sada govorimo o jednome, jer je relevantan za ovaj odgovor, dakle da apsolutni prioritet bude deblokada pregovaračkog procesa, ispunjavanje obaveza iz poglavlja vladavine prava, kako bi što prije dobili izvještaj o ispunjenosti privremenih mjerila, pozitivan redovni izvještaj Evropske komisije u oktobru mjesecu i stvorili uslove za zatvaranje jednog broja pregovaračkih poglavlja do kraja godine. Tako je izabrana ova vlada i tako je radila u prethodnih 2 ili 2,5 mjeseca, više ne znam koliko je tačno dana radila, a onda se iznenada dogodi obrt u pogledu njenog izbora prioriteta i ona se opredijelila da joj prioritet postane potpisivanje ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Dakle, bilo je začuđujuće jer je evropska agenda uz ispunjavanje obaveza prema Evropskoj uniji imala potencijal objedinjavanja na crnogorskoj političkoj sceni, homogenizacije, širenja fronta građanske i proevropske politike, dok je ideja koja zapravo seže u potpuno kontraverzna pitanja naše istorije, ideja koja samo dodatno produbljuje razlike koje postoje na crnogorskoj političkoj i društvenoj sceni. Dakle, kada smo vidjeli tu tendenciju, pokušali smo da skrenemo pažnju premijeru i članovima vlade da je to loš zaokret i da će taj zaokret sigurno pojačati sumnje dijela crnogorske javnosti u ispravnost vladine politike i da će vjerovatno dovesti do upitanosti određenih partija koje su akteri vladinog aranžmana, bilo kao dio vlade, bilo kao podržavaoci vlade, da će nas navesti na potrebu preispitivanja podrške koju smo dali toj vladi. Sva ta upozorenja nisu rodila plodom. Kao što smo bili svjedoci, vlada se opredijelila da ide u potpisivanje tog aranžmana. Uz to, naša ocjena je da su određena rješenja u tom ugovoru u suprotnosti sa istorijskim činjenicama, u suprotnosti sa ustavnopravnim sistemom Crne Gore, dakle, u suprotnosti sa vitalnim državnim interesima Crne Gore. To su razlozi koji su nas opredijelili da uskratimo podršku vladi. Svjesni smo delikatnosti takvog poteza, svjesni smo da nam je u ovom trenutku trebao puni fokus na ispunjavanje
obaveza iz evropske agende i svjesni smo da eventualni pad vlade u parlamentu može usporiti taj proces, može dovesti u pitanje ostvarivanje te šanse, ali smo jednako tako svjesni odgovornosti da kao ubjedljivo najjača parlamentarna partija u Crnoj Gori nemamo pravo na takve previde, nemamo pravo da sa bilo kojim alibijem dalje tolerišemo rad vlade koja zanemaruje vitalne nacionalne interese Crne Gore. To je dakle politički odnos prema tom pitanju. Sada slijedi parlamentarno procesuiranje te inicijative. Čuli ste da smo već kazali da ćemo u parlamentu nastaviti dijalog sa svim parlamentarnim partijama u pokušaju da nezavisno od procedure eventualnog izglasavanja nepovjerenja vladi pokušamo da sa parlamentarnim partijama gradimo potrebni konsenzus da bi u parlamentu donijeli odluke koje bi nas mogle zadržati da u dobroj dinamici u realizaciji obaveza iz evropske agende. To je prvo, a drugo, naravno, taj dijalog će nam pomoći da vidimo na koji će se način konkretno procesuirati ova inicijativa u parlamentu. Kao što znate, Ustav nudi više mogućnosti, nudi mogućnost izglasavanja nepovjerenja vladi, nudi mogućnost skraćenja mandata parlamentu, razgovarat ćemo sa drugim parlamentarnim subjektima i doći do mogućeg rješenja. Dakle, ispitati na kojem je scenariju moguće izgraditi dovoljan konsenzus da donesemo odluke za koje mislimo da ih je potrebno donijeti na temelju ovakve političke odluke koje je Demokratska partija socijalista donijela. Uveliko smo prekoračili vrijeme predviđeno za ove izjave. Izvinjavam se, samo ni... Čiju podršku? Pa već sam vam kazao, što se nas tiče, razgovarat ćemo sa svima. Ovdje nema zatvorenih vrata. Znamo, dakle, ko su naši politički partneri, ko su partneri koji su nam bliži u ostvarivanju naših programskih ciljeva. Ali sada nije riječ o tome. Ovo je sada, da kažem, pitanje izgradnje tehničkog partnerstva da bismo realizovali jednu političku namjeru, a to je delegitimisanje aktuelne vlade i definisanje scenarija kroz koji Crna Gora izlazi iz takvog stanja. To nije komplikovano političko ili programsko pitanje. To je pitanje zajedničke odgovornosti za tehničku realizaciju jedne političke odluke i to je također tehničko pitanje stvaranje pretpostavki za najvjerovatnije skoru organizaciju izbora kroz koje će Crna Gora izaći iz postojećeg stanja, doći do političke vlade, kada ćemo svi doći u priliku da biramo sebi bliske političke partnere, nadajmo se, formiramo političku vladu koja će upravljati Crnom Gorom sljedeće 4 godine i koja će je dovesti do Europe.